A Bosna i Hercegovina u kojoj živimo, ovo je naša domovina. Mi bolje nemamo. Cilj svakom razumnom čovjeku jeste da u ovoj Bosni vlada mir i da ovdje nema nikakvih ispada koji će destabilizirati situaciju u regionu, a posebno u Bosni i Hercegovini. Međutim, nakon ovih dešavanja uzastopnih, ovo pa ono, pa u sedmici dana nekoliko tih, desi se nekoliko tih napada ili problema, možemo onda samo kazati, za toga mora stojati neko. Tu neko stoji, neko je tu svoje prste umiješao i diriguje šta će se dešavati i kako će se dešavati u Bosni i Hercegovini. U protivnom, ko kaže da će Bosna i Hercegovina goriti, mi kažemo gorit ćeš ti. Bosna, ako Bog da, neće goriti, ovo je naša domovina, mi radimo za korist ove domovine, da budemo korisni članovi ovoga društva, a svako ko želi Bosni zlo, neka se pakuje, neka ide široko po dunjalu, neka živi gdje voli. Pa ne postoji razuman čovjek koji je shvatio svoju vjeru, a da ne želi svome narodu i svojoj zemlji dobro i da je on zadužen, znači da popravlja stanje u kome se ljudi